Dokumentarni film Bošnjaci između dva svjetska rata u produkciji Sandžak televizije premijerno će biti prikazan u petak 2. novembra u Kulturnom centru Novi Pazar od 19 sati. Jedan od projekata o kojem smo razmišljali još ranije, čak smo pisali projekte i aplicirali kod nadležnih organa, jeste da radimo nešto što se tiče politike i višestranačja u Sandžaku. Dakle, htjeli smo da krenemo od ovih zadnjih događaja pa da idemo unazad. Međutim, sad smo malo promijenili koncept. Krenuli smo, dakle, o političkom organiziranju Bošnjaka, muslimana od Prvog svjetskog rata, odnosno iza Prvog svjetskog rata, pa onda, da tako kažem, nadalje u skoriju prošlost. Projekt su podržali Ministarstvo informisanja, grad Novi Pazar i opština Stari grad Sarajevo. To je nešto što ćemo nastaviti da radimo. Zašto smo se odlučili da ove godine radimo premijeru onoga što smo do sada uradili? Dakle, povod je 100-godišnjica genocida u Šahovićima. Obzirom da smo tu tematiku obradili u ove prve dvije faze, htjeli smo da na tu 100-godišnjicu, obzirom da je i klanjana dženaza u Bijelom polju i da su održavani naučni skupovi, htjeli smo da i mi kao Sandžak televizija damo svoj doprinos bilježenju tog događaja, odnosno kulturi sjećanja na taj događaj. Kao što se krenulo u realizaciju bitnih projekata s raditeljem Abdom Husejnovićem, zadovoljstvo bi, kaže, bilo da se uključe i drugi zainteresirani za ovaj vid saradnje.